Dobar dan. U Hrvatskoj radi 40-ak bioplinara koje isporučuju električnu energiju koja će imati sve veću ulogu u budućim elektroenergetskim sustavima s visokim udjelom obnovljivih izvora energije. Vlasnici tih postrojenja već nekoliko mjeseci upozoravaju kako su pred gašenjem zbog niske otkupne cijene električne energije. Sirovine za proizvodnju bioplina porasle su mnogo više od rasta otkupne cijene električne energije iz bioplinara. O tim problemima, ali i o budućem razvoju bioplinskog sektora u Hrvatskoj danas razgovaramo s predsjednikom Hrvatske udruge proizvođača bioplina Marijanom Cengerom. Dobar dan. Te državnim tajnikom Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja Ivom Milatićem. Dobar dan, gospodine Milatiću. Gospodine Cenger, evo mnogi naši gledatelji prolaze pored ovakvih kupola i nisu svjesni zapravo kako se tu proizvodi bioplin, pa onda iz toga električna i toplinska energija. Možete malo reći koje su to zapravo ulazne sirovine i kako se to zbiva? Pa evo, bioplinsko postrojenje nije toliki novitet koliko se čini. To su Kinezi još prije 1000 godina primjenjivali u svojim gospodarstvima. Zapravo je cilj bioplinskog postrojenja zbrinuti emisije CO2, to jest metan koji se nastaje fermentacijom određenih nusproizvoda poljoprivredno-prerađivačke proizvodnje u izoliranim uvjetima, anaerobnom fermentacijom iz koje se dobiva metan, bioplin, znači bioplin sa udjelom nekih 50% metana, za razliku od prirodnog plina koji ima 90%, koji se spaljuje u generatorima, znači velikim motorima koji proizvode električnu energiju, a kao za nus proizvod dobivamo toplinsku energiju. Tu se i pročišćava nešto sumporovodika da ne oštete te motore, znači mora se malo pročistiti. Malo se plin pročišćava različitim metodama, upravo baš zbog povišenog dijela sumpora, ali to su standardni procesi koji se odrađuju. Dobro, konkretno u vašoj bioplinari u Đulovcu, pored Grubišnog polja, što sve ulazi u ovu kupolu kako bi se proizveo taj bioplin? Pa mi radimo na nekih 20-ak sirovina i cilj nam je što manje koristiti energetske kulture. Ponajviše se baziramo na nus proizvode, prehrambeno-prerađivačke industrije, znači mljekarske industrije, pivarske industrije, znači stajnjaci sa raznovrsnih farmi od pura, pilića, stočarskih farmi. Vrlo uspješno smo surađivali dok je radila Viro šećerana u Virovitici. Od njih smo zbrinjavali skoro 15.000 tona korijena repe, kljuski od repe. Nažalost, zbog gašenja tih šećerana ostali smo bez tog dijela sirovine i ponosili smo se zapravo kao bioplinsko postrojenje jer smo svega možda manje od 30% kukuruza u to vrijeme unosili. Sad zbog toga gubitka te sirovine smo na nekih 50% ipak energetskih kultura, što su kukuruzna silaža, raž, sirak i tako još neke druge. To je jedan od klasičnih i prigovora fosilnog lobija da se koristi hrana, odnosno da je konkurencija hrani, ali vi ste to uspjeli smanjiti. To je prigovor i taj prigovor stoji. Tu imam sad više razloga zašto smo mi tako. Zbog tih razloga moramo se vratiti možda 10 godina u povijest kad su zamišljena bioplinska postrojenja. Po našem stavu udruženja zamišljena su prevelika. Znači, njemački model se bazira na snazi od 460 kW po bioplinskom postrojenju. Mi smo na preko megavata. Znači, u budućnosti moramo o tome razmišljati, jer bioplinska postrojenja treba disperzirati, treba ih vezati uz farme, uz prehrambeno-prerađivačke industrije, da bi se smanjila ovisnost o energetskim kulturama. A razlog još dodatan tome je što je naša stočarska i prehrambeno-prerađivačka proizvodnja, nažalost, na niskim granama i mi smo izvoznici sirovina, ali, kažem, opet ponavljamo, dok god Hrvatska kukuruz izvozi van, u Italiju i druge zemlje, bolje ga je zbrinuti kroz bioplinska postrojenja, posebice u ovom vremenu energetske krize. A kad to ne budemo radili, onda ćemo znati da Hrvatska proizvodi i stoku, i meso, i mlijeko i prerađuje, a onda opet mi dolazimo na svoju scenu i kupimo sav taj njihov nus proizvod i proizvodimo zapravo energiju iz onog čega bi trebali proizvoditi. Gospodine Milatiću, ako me sjećanje ne vara, u Njemačkoj s kojim se možemo i ne možemo uspoređivati 8 do 9 tisuća, čini mi se, bioplinskih postrojenja, koja će biti zapravo uloga, i već sad je uloga bioplinskih postrojenja. Imamo dakle tu neke statistike, 2,5% ukupnih energetskih potreba zadovoljavaju 5% instalirane snage obnovljivih izvora, te proizvode 15% energije zelene zapravo u Hrvatskoj. Kako će to biti i u budućnosti? Pa u budućnosti ćemo sigurno stimulirati i dalje bioplinska postrojenja. Ovdje kada ste u uvodnom prilogu najavili da su neka postrojenja pred gašenjem, da ne bi hrvatsko građanstvo i gledateljstvo mislilo da je tu toliko veliki problem. Ovdje govorimo o onim bioplinskim postrojenjima, to je negdje oko 38 megavata instalirane snage bioplinskih postrojenja koji su još uvijek u sustavu poticaja od strane HROTE-a.
Znači HROT je ta agencija koja isplaćuje tu Hrvatskog povlaštenu cijenu. regulatora tržišta energije, koji isplaćuje poticanu cijenu, povlaštenu cijenu. Ta cijena je bila povlaštena u vremenima kada je cijena električne energije bila na puno nižim iznosima kao što nije danas slučaj. Znači da ljudi razumiju, znači radi se o tome kada je energija bila po 30 eura, 40, 50, a 70 je bio maksimum, a u pikovima 110 je recimo bilo za Velu Gospu je bilo ili za Dan pobjede 110 i to se smatralo katastrofa, velika cijena na tržištu. Danas kada bi neko u Hrvatskoj ponudio po 110, to bi se smatralo da je totalna rasprodaja. Evo, jutros ovdje podatak. 661 euro po megavat satu električna energija danas na burzama. Znači, radi se o tome da su to bioplinska postrojenja koja su u sustavu poticaja i ona sada imaju problem ne zato što smo mi njih loše poticali sve ove godine, nego zato što su se rat i sve ovo dogodile unutar jedne kalendarske godine, a to je godina gospodnja ova u kojoj jesmo. I znači da oni su sada u problemu čekajući indeksaciju koja će se dogoditi na kraju godine temeljem Zavoda za statistiku. Njima je to prekasno i zato smo mi odlučili mijenjati uredbu o poticanju proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora kako bi jednostavno tu vrstu indeksacije i izračuna promijenili i u stvari uskladili sa određenim podacima koje imamo u Ministarstvu poljoprivrede, a to je tržišni informacijski sustav u Ministarstvu poljoprivrede. Tako da mi to tako kanimo riješiti. Dobro, da umirimo dakle vlasnike. Da. Kada očekujemo tu uredbu i mi kada tu uredbu ćemo, evo ako bude sve u redu, kroz idućih par tjedana dati u prethodnu proceduru, pa ide odobrenje za e-savjetovanje. Nakon e-savjetovanja ide očitovanje javno-pravnih tijela i mi ćemo nju svakako u zadnjem kvartalu ove godine usvojiti. Tako da, znači, ona je bitna u stvari i za zadnji kvartal, jasno, ali bitna je za iduću godinu da oni ne budu u stresu. Zašto? Zato što će jednostavno ta indeksacija onda ići sukladno situaciji. Ako se dogodi pad, onda će indeksacija biti na niže. Ako se dogodi rast, indeksacija će biti na više, ali recimo kvartalan obračun će biti puno primjereniji, jer u konačnici nama je kao državi u interesu da oni ostanu u sustavu poticaja, zato što je veliki dio te energije, odnosno 60% te energije se regulirano prodaje opskrbljivačima, a 85% od tih 60% je HEP. Znači, a hrvatski građani uživaju 57 eura električnu energiju kroz univerzalnu uslugu, ali čuli ste da je danas 661 euro, tako i u tom dijelu doprinosi i ova energija koja će ostati u sustavu. Jer oni bi u stvari svoje probleme mogli riješiti odmah da odu na tržište sada. To se već događa sa nekim vjetroelektranama. Da, razite, oni su sada svak tu gleda sebe, oni sada idu na tržište, a dok je država plaćala, kada to nije bilo interesantno, onda je država bila dobra. Ali to je tako. To mješavina intervencionizma niko to ne gleda na taj dio. Svak govori uvijek nešto od države traži kad mu treba. Kad je sad dobro, onda pobjegnu i... Dobro. Evo, nedavno je na konferenciji, gospodine Cenger, izjavili ste kako smo zapeli u administraciju u nepovezivanju poljoprivrede i energetike, nerazumijevanju ministarstava, što je dovelo do toga da malo tko motiviran graditi bioplinare u Hrvatskoj. Zbog čega je to tako? Vi ste i neke usporedbe s Bavarskom napravili, je li tako? Pa jesmo, da. Hrvatska uistinu ima veliki potencijal za proizvodnju bioplina. Koliko recimo prema ovim sadašnjim? Recimo? Pa mi smo radili određene analize, bez problema mogli umjesto 50 megavata ima 300 megavata bioplina. Čak postoje potencijali u Dalmaciji, u Istri posebice. Ali problem je bio u čekanju zakona o obnovljivim izvorima energije koje nekoliko godina se još prije se nije donosio, sad je to izmijenjeno, sad je to doneseno i
u proteklim natječajima relativno niska cijena od HROTE-a i koja nije bila motivirajuća da taj obnovljivi izvor zaživi na punim plućima kako bi mogao zaživjeti. Ali moram pohvaliti suradnju sa ministarstvom. U proteklih 6 mjeseci intenzivno smo surađivali i na pragu smo stvarno rješenja, jednog kvalitetnog rješenja. Istina je to da odlaze čak i pojedine bioplinska postrojenja van iz sustava, jer primamljiva je ova cijena nama. 4 ugovora su raskinuta. Da, uistinu je to primamljivo, ali većina nas smatra da i kad je, što kaže gospodin tajnik, bilo teško, država je nas poticala, premda nikad u nekoj mjeri dovoljno, ali je došlo do jednog krivog izračuna, jer nije bilo dobro izračunano prije 10 godina da nama treba zapravo, 700 eura u onim uvjetima za proizvodnju 1 megavata električne energije samo za UOPEX-u, za sirovinu, mi smo bili na izračunu 370. I tu je bio jedan problem gdje smo se samo u biti oni koji su uspjeli uspješno povezati, integrirati taj bioplin da je povezan sa cijelom poljoprivrednom proizvodnjom, opstali. Druga postrojenja koja su napravljena isključivo sama za sebe i ovisila o sirovini od dobavljača, već su i protekle godine došli u problem. Dobro, možemo li zornije prikazati koliko je razlika sad od prošle godine vaših ugovora i što sad zahtijevaju vaši kooperanti, koliko oni žele više? Gledajte, zato jesmo ovdje, mi smo ostali na cijeni od 160, 170, 65 eura, kunu 31 sad po indeksaciji. Vidjeli ste sami koliko je danas cijena električne na tržištu, a nama je cijena sirovine, ali svih sirovina, znači i one koje moramo dovoziti, stajnjaka primjerice, otišla za 100% gore. Znači, prošle godine cijena kukuruzne silaže je bila nekih 18 lipa. Govorimo na polju plus trošak. Danas vam se ona kreće od 35 do 40 lipa. Vi ste i na vlastitom polju detektirali sušu. Hoće li to imati nekakav utjecaj? Suša je napravila veliki utjecaj. Ovisno u kojim regijama, regija Slavonije na 50% je i više čak. Ovaj naš središnji dio se kreće od 30 do 50%. Imamo neki predjel, ipak smo malo u šumovitijim područjima, pa smo tu dobili određenih par litara kiše da je to preživjelo, ali ove ranije regije koje dolaze, Podravina, Slavonija, oni su jako veliko problem. Dobro. I to je dodatni sad problem, što je zbog čega je porasla cijena, ali nije samo što je porasla cijena, nego jednostavno nemate sirovine. Sad evo, ja dolazim iz kampanje, kišana se zaustavila i radimo sad 24 sata. Uistinu je velik problem. Ali zašto južnije od Karlovca nemamo nijednu bioplineru? Pa kažem vam, model poticanja ne kažem da je bio loš, ali nije bio dovoljno motivirajući. Evo, i zbog tih određenih pogrešaka, ali naglašavam da smo uspostavili komunikaciju u zadnju godinu dana, evo posebice sa državnom tajnikom, prepoznao je našu problematiku, shvatila se zapravo važnost samog tog bioplina. Bioplin u energetskom smislu, da budemo iskreni, nije nešto bitan. Jedna vjetroelektrana malo boljeg kalibra, ona proizvede električne energije. Ali u stabilizaciji sustava. Ali u stabilizaciji i posebice ovim svim politikama, zelenim politikama Europske unije gdje mi radimo ponor CO2, primjerice jedno bioplinsko postrojenje koje može raditi isključivo na stajnjak nekog manjeg tipa, vam radi ponor od 400% emisija CO2. Znači, što to znači? Imamo neki zahtjev da 160.000 tona trebamo smanjiti emisije u poljoprivredi. Onda je ovo jedan od načina, je li tako? Ja sad ne poznam drugi način. Možda postoje, ima određene neke tehnologije, ali ovo je primjenjiv način koji može taj problem riješiti vrlo brzo i vrlo efikasno. Treba poraditi na povezivanju, integriranju samih poljoprivrednih proizvođača i bioplinskih postrojenja. Da se motiviraju poljoprivredni proizvođači da voze stajnjak na bioplinska postrojenja, dobivamo taj efekat 160 tona u sektoru poljoprivrede, 1000 tona smanjenja, ali mi zapravo imamo jednu politiku koju trebaju doraditi i promijeniti. Potičemo ljude da stajnjak uzimaju, da se izvozi na površine, ali zapravo ga treba prvo dovesti u bioplin, pa onda digesa dovesti na polje. Jeste li surađivali sa Ministarstvom poljoprivrede, jer ovo je očito međusektorski problem? Da. Mi smo u tijesnoj suradnji s Ministarstvom poljoprivrede i Udruženjem obnovljivih izvora Hrvatske, koji jednostavno kao jedno krovno udruženje obnovljivih proizvođača električne energije iz obnovljivih izvora je jako aktivno i mi pokušavamo s kolegama iz poljoprivrede praktično izvući maksimum u toj našoj interakciji naših zakona i njihovih zakona. Mi smo sa novim zakonskim rješenjem u Zakonu o tržištu električne energije i Zakonu o obnovljivim izvorima maksimalnu proceduru kako ćete sutra sagraditi bioplinsko postrojenje pojednostavili i jasna je ko dan. Tako da ove ideje oko
načina poticanja gnjojevke također komuniciramo s Ministarstvom poljoprivrede da izvučemo maksimum iz toga. Znači da hrvatski stočar ima od toga koristi, ali ujedno da ima motiva da to preda u bioplinsko postrojenje kako bismo zajedno riješili ove naše ciljeve, a to je da metan ne ode u atmosferu, da se CO2 zbrine i da se u konačnici proizvede iz toga neki koristan proizvod, a to je bioplin. Tako da, a jasno on je bioplin je ovo ko što je već više puta naglašeno, bitan zbog stabilnosti sustava jer Hrvatska će u idućih nekoliko godina instalirati ogromne količine obnovljivih izvora, prvenstveno solara, nešto možda manje vjetra jer u vjetru smo već prešli 1 gigavat, 1,1, skoro 1,2 gigavata već imamo vjetra. U solaru imamo velike kapacitete da se to dogodi, više gigavata. Tako da jasno svaki bioplinsko postrojenje, svaka reverzibilna elektrana, svaka termoelektrana toplana na plin još neko razdoblje, svaka atomska centrala kao što je naša u Krškom su zlata vrijedi zato što jednostavno vi ako trebate takozvano peglati sustav morate imati stabilni izvor, a u slučaju da ga nemate onda morate uvoziti. Jer onda, a takva struja, obično takva interventna struja je po ovim cijenama. I kad je dobro, te cijene su uvijek najskuplje jer je to takozvani day ahead. Dobro, evo imamo još 5 minuta. Mi smo inače Ministarstvo poljoprivrede pitali 29. srpnja, 16. kolovoza, jučer sam ih zvao, slao SMS, ali nisam dobio odgovore. Kako vi gledate na to, budući da vi i proizvodite i jedno kvalitetno ekološko gnojivo i sad s druge strane ide se stimulirati, potiče se zapravo mineralno gnojivo sa subvencijama. Europa ide drugačije, ona ne želi stajnjak jednostavno na polju zbog nitratne direktive, ne želi zagađivanje podzemnih voda. Kako objašnjavate ovu situaciju? A nemam jasnog objašnjenja, evo, izostaje malo tu razumijevanja i komunikacije, ali nadam se i to smo započeli preko našeg udruženja gospodarskog obnovljivih izvora energije, intenzivnu komunikaciju i očekujemo da će se taj problem u nekom periodu kraćem, malo su bili ljetni zastoji, da bi do kraja godine i taj dio se trebalo izregulirati. Vrlo jednostavno je tu rješenje i može biti na obostranu korist svih. Na kraju i vaše gnojivo je nešto jeftinije nego mineralno. A je, to je jedan drugi oblik gnojiva, to je sa ekološkim certifikatom imamo stvarno izvanredne povratne informacije od proizvođača i tim putem se treba ići. Ali bioplin nije samo ekološko gnojivo. Bioplin je toplina, a danas je toplina vrlo bitan faktor. Vi zapravo koristite toplinu iz procesa da bi proizvodili gnojivo? Mi koristimo za dehidriranje za taj naš jedan specifičan proizvod, ali sad u jesen idemo, pošto imamo sušare za to, više namjenske sušare, sad idemo sušenje kukuruza. Vi sad sami znate koliko košta kubik plina. Mi mijenjamo po satu oko 120-130 kubika plina, samo topline što imamo. Kad se to preračuna, ekvivalent, to vam je 3000 kubika plina u danu. Sa 3000 kubika plina se griju 3 kuće cijelu godinu. Tako da i tu imamo jedan ogroman benefit koji se može iskoristiti sa nama. A sigurno i da neki budući investitor u neku bioplinaru ponudi nekom drugom investitoru da pored gradi plastenik, staklenik ili ribogojilište koje bi koristilo toplinsku energiju po jednoj takvoj dobroj cijeni, sigurno da bi našao partnera. Naravno, i mi smo predlagali ispred Hrvatske udruge proizvođača plina prije nekoliko godina, prije 2 godine, da isto sad ovim novim modelima koje HROTE bude radio, da treba nagrađivati efikasnost. Efikasnost treba nagrađivati. Mi smo više manje sami po sebi efikasni 50%. Ali treba nagraditi onoga, primjerice, osobno moja. Ne kažem da treba sad nama postojećim, ali onima budućima treba reći ko ima efikasnost veću 70%, 80%, kroz cijenu to treba nagraditi, da se motiviraju investitori u samom startu, da se rješava i pitanje toplinske energije, da će bolju efikasnost i održivost tog postrojenja i to će banke prepoznati i lakše financirati. Tako i to ide onda u smjeru toga da neke banke će i tražiti da bude takva efikasnost, jer svaki megavat te toplinske energije znači manje fosilnih goriva, idemo u tu dekarboniziranu. Evo, imamo u
u ruci još akcijski plan za potrebne pojačanje elektroenergetske mreže u cilju integracije obnovljivih izvora energije u Hrvatskoj. Gospodine Miletiću, na predstavljanju prošle godine smo se nas dvojica tu sreli. Moje pitanje je, budući da preko 10 godina pratimo ovaj sektor, bilo je problema kod priključenja, dakle takvih postrojenja, da su i HEP-a dolazili odgovori možda za 2-3 godine. Je li ova ulaganja, hoće li ona zapravo to spriječiti? Sigurno će spriječiti. Mi smo jasni bili u novim zakonima i jasni smo bili kao vlada sa MPO-om gdje smo od 5 milijardi kuna predviđenih za energetsku tranziciju, čistu energetsku tranziciju u smislu našeg razdjela Ministarstva gospodarstva, 3 milijarde kuna predvidjeli za ulaganje u elektroenergetsku mrežu i elektroenergetski sustav, od toga milijarda u ODS-a, 2 milijarde u HOPS. Evo, ovih dana se potpisuje ugovor za HOPS i kreću već prva plaćanja po tom To znači ugovoru. nove dalekovodi i Jasno. Vi morate jednostavno da bi sva ova bioplinska postrojenja, vjetroparkovi, solarni paneli postavljeni na tim našim solarnim elektranama, bilo da su one manje od 2, 3, 5, 10 megavata pa onih velikih, oni svi moraju imati autocestu, a to su dalekovodi 110, 220 i jasno 400 kojeg ćemo tek krajem ovog desetljeća raditi, i onda moraju imati ove, rekli smo, županijske i lokalne ceste. I moraju imati stanice, a stanice su trafostanice, rasklopišta i sve ostalo. Znači, mi moramo pripremiti državu na način da više nećemo nasumice raditi infrastrukturu onamo negdje gdje se možda nekomu taj čas čini da bi trebalo napraviti, nego će Ministarstvo gospodarstva jasno slati signale, i to u pisanom obliku, koliko energetskih odobrenja je izdano, što znači energetsko odobrenje, znači buduća energetska postrojenja. Pratit ćemo koliko se ta energetska postrojenja kojim tempo radi, jer oni imaju zakonski rok da su u 5 godina moraju napraviti. Znači i HOPS i ODS moraju onda to pratiti zajedno sa time, i uvodi se jedna zajednička naknada za priključak na način da ćemo vrlo izvjesno, nadam se, napraviti i regionalni pristup, da recimo naša Slavonija, koja ima sada na mreži sposobnost prihvata kapaciteta obnovljivih izvora, bude stimulirana u smislu da ta cijena po kilovatu kod priključka bude malo jeftinija. Govorimo za proizvođače, ne za kućanstva i za ostalo, govorimo samo za proizvođače električne energije iz obnovljivih izvora, tako da se jednostavno krene taj poticaj, da se krenu instalirati, jer mi moramo do kraja 2024. da bismo jedan od ciljeva MPO ostvarili, instalirati 1400 megavata novih obnovljivih izvora. Mi to možemo i hoćemo, ali samo na način ako budemo uporni u provođenju novih zakona koje smo napravili, i ako ljudi, a posebno ljudi koji rade u svim institucijama, shvate da je vrijeme da se to dogodi, a kad je pitanje Ministarstva poljoprivrede, čisto da stane malo u obranu kolega iz poljoprivrede, jasno da oni moraju balansirati između umjetnog gnojiva i digestata, jer ovo, kao što smo rekli, nemamo dovoljno bioplinskih postrojenja i ne može ministrica poljoprivrede praviti se da ne postoji problem umjetnog gnojiva. Ali vi ćete morati odobriti neku nižu cijenu plina za Petrokemiju ili? Dobro, to je sad tema koja je malo teža. To nismo najavili. To je već tema za neku cijelu emisiju. Ja, što god fosilni lobby govori, ja vjerujem da ćemo ostvariti taj dekarbonizirani sustav elektroenergetski u Hrvatskoj, i ja vjerujem da možemo postati i izvoznici električne energije. Ja ne vjerujem, ja sam u to uvjeren. Da, sigurno. I siguran, prilično. Onda želim da to ostvarite, i to baš po godinama, da vam sve ide kako treba. Ja želim da vi budete barem pomoćnik nekome u novim investicijama obnovljivih izvora, pogotovo bioplinera. Hvala. A vama, poštovani gledatelji, naravno na kraju ove emisije želim da ostanete uz programe HTV-a. Nadam se da smo bili dovoljno jednostavni i dovoljno zanimljivi. I doviđenja do neke druge prilike.